Malo je tema u našoj historiji koje izazivaju toliko pažnje, šutnje i podijeljenih mišljenja kao ime Handžar divizija. Jedni je spominju s ponosom, drugi s osudom, a većina nikako. Decenijama je prekrivena mitovima, predrasudama i lažima, ali iza svega toga stoji priča, velika, hrabra i neizbježna. Priča o vremenu kada su Bošnjaci ostavljeni bez države, bez zaštite i bez oružja, odlučili da sami organizuju svoju vojnu silu. I ta sila, htjeli to neki priznati ili ne, ušla je u historiju svijeta pod jednim imenom – Handžar divizija. Nakon kapitulacije Kraljevine Jugoslavije u aprilskom ratu 1941. godine, Balkan je bio rascijepljen, narod nezaštićen, a četničke horde su već palile sela po istočnoj Bosni. Njemački vođa SS-a Heinrich Himmler znao je da Bosna ima ratničku tradiciju i narod koji se zna boriti. Već u decembru 1942. godine razgovarao je s Hitlerom o formiranju posebne jedinice isključivo od Bošnjaka. I tako 10. februara 1943. godine Hitler daje odobrenje za ustroj bošnjačke SS jedinice. Za simbol je uzet stari bosanski grb, ruka koja drži arapski nož, odnosno handžar, a na uniformama se pojavio fes, simbol vjere i tradicije. U redovima imami koji su bili duhovna podrška vojnicima i učvršćivali moral. To je bila prva vojna formacija u Europi koja je u svom sastavu imala vjerske službenike i potom je ostala jedinstvena u svjetskoj vojnoj historiji. Službeno je nosila naziv 13. SS Handžar divizija. Odziv je bio ogroman, samo nekoliko mjeseci kasnije prijavilo se više od 15.000 dobrovoljaca, uglavnom Bošnjaka iz svih dijelova Bosne i Sandžaka. Temelj jedinice činila je legija Muhameda Hadži Efendića. Formacija nastala iz potrebe da se narod brani od četničkih zločina. Veliki jerusalemski muftija Amin el-Huseini posjetio je tada Bosnu i dao punu podršku formiranju divizije. Njegov zahtjev bio je jasan, da Bošnjaci imaju svoje imame i vjersku autonomiju unutar jedinice. Himmler je to prihvatio. Tako je 13. SS Handžar divizija postala prva vojna jedinica u historiji Europe koja je imala imame kao dio službenog sastava. Tokom 1943. i 1944. godine divizija je prošla obuku u Francuskoj gdje su i saveznici i neprijatelji sa strahopoštovanjem gledali na disciplinu, red i snagu njenih boraca. Kada su stigli na balkansko ratište, njihova vojna preciznost i sposobnost da se bore u planinskim uslovima postali su legenda. Njihove akcije u istočnoj Bosni i na području Drine bile su ključne u suzbijanju četničkih upada i zaštiti bošnjačkih sela. To je bila vojska koja se znala boriti, organizovana, vješta i poštovana, čak i od neprijatelja. Ali kako se rat bližio kraju, karte su se okretale, velike sile mijenjale su strane, a rat više nije imao čast ni smisla. Dio boraca ostao je vjeran zakletvi i disciplini do kraja, dok su se mnogi vratili svojim kućama, svjesni da su učinili ono što su mislili da je najbolje za svoj narod.
Nakon rata ime Handžar divizija postalo je zabranjena riječ. Jedni su je koristili kao etiketu, drugi su je prešutjeli iz straha, ali historija se ne briše, jer da nije bilo njih, pitanje je koliko bi bošnjačkih sela uopće ostalo tokom Drugog svjetskog rata. Handžar divizija bila je više od vojske, bila je dokaz da se i u najtežim vremenima Bošnjak zna organizovati, boriti i pokazati vojnu disciplinu kojom se ponosio i prijatelj i neprijatelj. Njihova priča nije samo priča o ratu, nego priča i o snazi, dostojanstvu i preživljavanju. I zato, ma kako je neko tumačio, ime Handžar ostaće urezano u historiji kao simbol vojne sile jednog malog, ali ponosnog naroda. Za još ovakvih priča pretplatite se na kanal, jer historiju ne treba prepravljati, treba je ispričati.